Dragi moji, dobrodošli u još jednu emisiju kanala Tehnika, Tehnologija i Informatika. Danas ću vam pokazati kako se crta perspektiva u arhitekturi. Dakle, ovo je gradivo za osnovce. Radi se najčešće sa jednim nedogledom, pokazat ću šta je to. I malo ređe sa dva, a pokazat ću vam i za one koji žele da znaju više kako se crta sa tri nedogleda. Ajde da krenemo. Dakle, ovdje imamo jedan predmet koji je nacrtan u izometriji, odnosno jedna kocka. Pokušat ćemo da uradimo nešto slično. Tačka nedogleda, odnosno je tačka gde se spajaju svi zraci koji se nalazi između tačke nedogleda i temena nekog, u ovom slučaju temena ove kocke. Dakle, tačka nedogleda ili već kako, nju ću nacrtati ovako da znate samo. Znači, ovo bi bila tačka nedogleda. Sad, zbog tehničkih nemogućnosti, ja sam prinuđen da ovako uradim. Znači, imam jednu tačku nedogleda, rekli smo da je 30 mm širina, 30 visina, i crtamo jedan kvadrat, i iz ovih temena ćemo povezati sa tačkom nedogleda kvadrat. Tačka nedogleda ili tačka beskonačnosti, to sam ostao dužan da kažem. Dakle, samo da obrišem, evo, kao što vidite, znači u ovom delu ovde, malo ću uvećati, je tačka nedogleda ovo ovde. Presečene, dobro. Dakle, ovdje ćemo nacrtati dužinu od nekih, trebalo bi, pošto je ugao veći od 30 stepeni, sad ćemo ga izmeriti. Ovaj ugao ima 46,1 stepen. Dakle, znajući iz kose projekcije da se dužina skraćuje na pola, mi ćemo onda umjesto 30 nacrtati ovdje 15 mm dužinu. Evo ga. Tu na mestu gdje se završava dužina, tu ćemo nacrtati liniju koja je paralelna sa vertikalnim linijama, a ovdje gdje se sa ovim zrakom ukršta vertikalna linija, povlačimo horizontalnu liniju. Zatim vertikalna, pa opet horizontalna. One su sve paralelne, tako i treba da bude. I na ovaj način smo dobili predmet koji izgleda ovako. Sada, da bi istakli kako zaista predmet izgleda, sada ću ove linije da podebljam, linije predmeta ili konturne linije. Zatim, linije koje se ne vide, to su ove isprekidane, njih ću da nacrtam isprekidanom linijom, ovu liniju crtam malo deblje, odnosno puno debela linija, tačnije da se izrazim. Dobro, evo ga, već se nazire predmet, malo je sad jasnije kako on izgleda, a ove ivice će biti nacrtane, o, izvinite, nešto me svrbi oko, će biti nacrtane isprekidanom linijom, s tim, to je verovatno nepravilno. Ajde da je secnem, da vidim da sam je, dobro. A neko crta ovu liniju, odnosno ovaj zrak koji spaja teme ove kocke i nedogleda ili beskonačnosti, crta ovaj deo koji se vidi, crta punom linijom, a ovaj deo koji se ne vidi isprekidano.
ali ostavit ćemo ovako. Evo ga. Znači, kada se crta u perspektivi sa jednom tačkom nedogleda, crtamo zapravo sve te deformacije, odnosno sve opet na svrbi oko. Sve transformacije se zapravo određuju prema jednoj tačci. Ovako je najprostije rečeno, ovako naše oko vidi i ono što nam je bliže, znači ove stranice koje su nam najbliže, one se crtaju da budu i najveće, ono što je dalje, to se sve više sužava, kao što možete da vidite. Ajde imamo, znači ovo je jedna tačka nedogleda, to ćemo zapisati. Perspektivač. Dakle, ovu tačku nedogleda možemo da postavimo gde želimo. Ajde sad radimo perspektivu sa dva nedogleda. Dobro. Dakle, dve tačke nedogleda ili dva nedogleda sad. Malo mi je to neobično. To je ono što je, kada se radi, kada se crta, treba da bude horizont, naravno kad odete negde na pučinu, na more i tako dalje u neku ravnicu i kada ste na nekom vidikovcu, onda vidite tačno liniju horizonta, to jest ona je malo i nejasna, ali je vodoravna i ona se nalazi u visini naših očiju i mesto gde se spajaju zapravo zemlja i nebo, da kažem, spajaju. Tako mi to vidimo. Dakle, evo ga, dve tačke nedogleda smo formirali. Odredit ću gde će biti, na primer, ovde neka bude prva tačka, odnosno ova ovde. Spajam je sa tačkom nedogleda. Vratit ću se samo na još jednu stvar. Kao što možete vidjeti, ova temena, svako od temena ima tri linije. Prva je, koje tri dimenzije su spojene u svakom temenu, visina, evo je, širina, dužina, na primjer. Uglavnom, sada ćemo ovde isto to da uradimo, nanećemo visinu koja je 30, spojit ćemo sa jednom tačkom nedogleda i spojit ćemo sa drugom tačkom nedogleda, odnosno sa jednim nedogledom i drugim. Pošto su ovo uglovi, samo da vidim pod kojim uglom, ovo je veći ugao 45 stepeni, da vidimo. Ovaj bi trebalo da je nešto manji, ovaj ima 30 stepeni, ovde ćemo nacrtati pravu dužinu od 30 mm. To jest ću nacrtati, evo je, spajam tačku nedogleda jednu, spajam tačku nedogleda drugu, a pošto ovaj ugao duži, ovaj veći od 30 stepeni, skraćujem ovu dužinu, to jest širinu predmeta, ovo je dužina, širina, visina, znači širinu predmeta skraćujem na pola, zato što će na taj način realnije da se predstavi sam predmet. Evo ga, spajamo je sa jednom tačkom nedogleda i sa, tako je, tu duž smo spojili. I sada smo dobili mesto gde se ukrštaju dva zraka, jedan i drugi, povlačenjem visine, odnosno paralelne linije sa visinama, dobijamo i treću tačku, to jest duž koja se nalazi nazad, odnosno ivicu tog te kocke. Ajde, znači ona je isprekidana, ona se crta isprekidanom linijom, ja moram ovo da iseckam, da vidimo. Valjda je sve isečeno, nemam predstavu uopšte. Da vidimo ovako, ove tri ćemo podebljati. Sad već nisu duže, nego su ivice, kocke. Malo po malo,
dolazimo do finala, do predstavljanja samog predmeta. Evo ovdje je isprekidana linija i na taj način smo dobili skoro završen predmet. Evo kako kocka izgleda sa dva nedogleda. Ovo je malo napredni nivo. Opet imamo i svake tačke, odnosno i svakog temena, su povučene tri linije. E sad radimo još jednu varijantu, a to je malo komplikovanija stvar. U pitanju je tri tačke nedogled. Dakle, određujemo dve tačke kada je u pitanju horizont i određujemo još jednu tačku, neka bude ovdje otprilike linija, neka ovdje počne linija, odnosno ovdje ćemo postaviti teme budućeg kvadrata da vidimo koji su uglovi. Ovaj ugao ima 40 stepeni, verovatno je ovaj drugi 41. Dobro, dakle, tu će dužine biti skraćene na pola. Visina smo rekli da ide do 30 mm. Spajamo sa tačkama nedogleda. Sad ćemo da vidimo kako ide dalje. Ovo što vidite, znači prva tačka nedogleda je ova, druga tačka nedogleda ova, a treća tačka nedogleda je ova dole. Zaokružit ću svaku. Nije baš precizno, ali nema veze. Da ne gubimo vreme, znači to su tačke nedogleda. E sad, znači imamo nacrtanu visinu. Ovdje smo rekli da dužine, ako želimo realno da prikažemo, one su duplo kraće, pošto su uglovi veći od 30 stepeni. Spajamo sa tačkama nedogleda, a sad spajamo i sa tačkama, opa, pardon, ovo nije dobro, znači 30, pardon, 30 se skraćuje na 15, evo ga, spajamo sa donjom tačkom nedogleda, produžavamo liniju u pravcu, u ovom pravcu, trenutak. Evo. Sad dobijemo pravi izgled. Dakle, to je prvih 15, drugih 15 mm sledi ovde. Spajamo sa tačkom nedogleda. Produžavamo je ovde i spajamo sa narednom tačkom nedogleda. Pošto imamo i dole dužine, mislim ovo vrlo brzo ide. Evo, dobili smo formiran predmet i nedostaje još jedna duž, odnosno jedna ivica koja ide iz ovog temena do ovde. Moram to isto da presečem da bi mogao da je formatiram, odnosno da uredim, evo ga. I to je to. Evo, ovako izgleda predmet. Dakle, sa jednom, dve i tri tačke nedogleda proći ćemo još jedan put sve. Obično se dimenzije predmeta kod perspektive ne postavljaju, međutim, pošto smo radili kosu perspektivu, pardon, kosu projekciju, onda je potrebno da primenimo neka pravila iz kose projekcije, odnosno iz crtanja aksonometrijskih projekcija. I nadam se da je ovo dobro. Dakle, ukoliko imate nekih primedbi, pitanja, možete slobodno da postavite u komentaru. Dakle, prvo spajamo temena u početku, postavljamo kod jedne tačke nedogleda ili kod jednog nedogleda ili kod jednog kod jedne beskonačnosti koju smo ovdje postavili.
spajamo temena i tačku nedogleda pomoću tankih linija, veoma tankih, to moram da napomenem, jedva vidljivih, to je najbolje. Zbog čega to radimo? Radimo zbog toga da bi mogli kasnije da formiramo zadnji deo predmeta i u slučaju da smo nešto pogrešili, lako je da se obriše. Međutim, kada se pritisne jako na papir, onda i kada urežete liniju, onda je nemoguće obrisati. Biće neuredno i dobićete verovatno niž ocenu. Dakle, sa svakim temenom, ajde u ovom slučaju kvadrata, ili sa svakom tačkom koja ima širinu, visinu i dužinu, spajate tačku nedogleda. Na taj način iz svake tačke dobijate prostor. Do sad je bila površina. Kada dodate još ovu treću dimenziju, odnosno tu dužinu, onda dobijate prostor, odnosno umesto površinskog oblika, geometrijskog, dobijate geometrijsku figuru. Iz 2 u 3D. Prelazimo, dakle, ono što je najbliže nama, to ima najveću visinu, što se više predmet udaljava od nas, odnosno deo predmeta, to je manje. Smanjuje se, tako naše oko vidi. To možete da primetite kad izađete na ulicu, na sredinu ulice, vidjet ćete da se onako u daljini, ako je ulica ravna, da se sužava polako i u nekom trenutku više ne vidite ništa. Znači, tačka nedogleda je pred vama. Dobro, dakle, ovo je sa jednom tačkom nedogleda. Ovako se radi, znači sve širine su paralelne i sve visine su paralelne. Kod dve tačke nedogleda, paralelne su samo visine. Evo, selektovaću neku od visina. Ove širine i dužine se stoje pod nekim uglom. Kod tri tačke nedogleda, jedina visina je ova što je najbliže nama i ova što je dalje od nas. Znači, ova isprekidana linija i ova što je puna, to je jedino što je paralelno na ovom crtežu kod tri tačke nedogleda. Eto, toliko za sada, dragi moji. Nadam se da vam se lekcija svidela. Nadam se da vam se lekcija svidela. Možda i nije, ali prosto to je neko gradivo koje se obrađuje i koje bi trebalo da znate. Eto, možda ćemo i koristiti kasnije u životu. Za sada toliko. Svako dobro vam želim.